Apoteka Tilija, popust 13%. Hotel Požega u svojoj ponudi ima komforne sobe sa ekskluzivnim apartmanima, elegantnog i nenametljivog dizajna, nameštaja toplih boja, komfornim ležajima, odabranim pićem mini bara, bežičnim internetom, individualnom klimatizacijom, LCD televizorima, vrhunske rezolucije. Pored udobnog smeštaja, hotel obezbeđuje usluge banket i catering servisa u nekom od naših prostora ili na vašoj lokaciji. U okviru hotela nalazi se restoran Garden, idealan da započnete dan šoljicom prave kafe ili čokoladnim dezertom. Uživate u posebno pripremljenom obroku, u prijatnoj i opuštajućoj atmosferi. Bilo da želite doručak na bazi švedskog stola, poslovni ručak ili tematsku večeru, mi smo tu da kreiramo svaki detalj vašeg događaja. Odaberite posebnu ponudu za organizaciju banketa i zaradite benefite u korišćenju ostalih hotelskih usluga. U svaku novu organizaciju nagradit ćemo vas i novim popustima. Akcijska ponuda stanova u Požegi površine od 47 do 67 kvadrata, ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, krastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Evo tandema da korova nema. Chief Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Chief i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Chief Maxu zajedno stoje Chief i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza, Chief Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Promocija akcije pod nazivom Ponosna kartica 3+, koju organizuje udruženje Pokret za decu 3+, u saradnji sa Skupštinom opštinom Požega, bit će održana u četvrtak u sali Sportsko-kulturnog centra Požega sa početkom u 18 časova. Na ovaj skup se pozivaju sve porodice sa troje i više dece i na njemu će im prezentovane prednosti imaoca ovih kartica. Kartica je namenjena porodicama sa troje i više dece. Imenovana je na majku i donosi popuste u brojnim pravnim subjektima. Realizacija je u saradnji sa opštinom Požega, koje pokretu dostavljaju imena majki sa troje i više dece, i Pokreta za decu 3+, koji je potpisnik ugovora sa pravnim subjektima o popustu. Podelu kartica vrši lokalna samouprava. Ovom prilikom prisutnima će biti prikazan i način funkcionisanja dobijenih kartica. Ovim putem pozivamo sve porodice sa troje i više dece da dođu i posete ovaj skup i upoznaju se sa mogućnostima korišćenja ponosne kartice 3+. Predsjednik Asocijacije proizvođača malina i kupina u Srbiji, Dobrivoje Radović, rekao je da je u razgovoru sa premijerkom Anom Brnabić i ministrom poljoprivrede Branislavom Nedimovićem o rešavanju problema oko otkupne cene tog voća postignuta saglasnost i da je dijalog pokrenut sa mrtve tačke. Radović je posle razgovora u vladi Srbije rekao za agenciju Beta da su se Brnabić i Nedimović složili da cena koštanja malina bude 139,3 dinara po kilogramu bez troškova prevoza i marže, a cena kupina od 60 do 80 dinara, zavisno od sorte, i da će to predložiti vladi Srbije. Tražili smo da država pomogne da se uredi tržište i da se kontroliše ko i odakle uvozi maline i da se srpska malina obeleži kako se bosanska ne bi uvozila i prodavala sa oznakom srpskog porekla, rekao je Radović. Dodao je da su proizvođači malina i kupina zatražili da se porez na dodatu vrednost od 8% vraća njima, a ne vlasnicima hladnjača koji otkupljuju to voće. Radović je rekao i da je sa premijerkom Brnabić i ministrom Nedimovićem dogovoreno da se do kraja sprovede otpis potraživanja na ime pomoći koji su proizvođači tog voća dobili 2013. godine u repromaterijalu, a zbog koga je deo njih tužen.
Dogovoreno je i da se formira, kako je rekao, komisija koja će kontrolisati zašto manji otkupljivači malina i kupina često nude više cene za to voće od vlasnika hladnjača koji ga izvoze. Brnabić i Nedimović su obećali da će hitno poslati stručnjake da utvrde zašto se malina suši. Ne znamo da li je to posljedica mraza ili neke bolesti, rekao je Radović. Jedan od nagrađenih građana opštinskom poveljom, gospodin Svetozar Toza Mijajlović, je tokom svog boravka u našoj opštini posjetio svoje rodno selo Lopaš, kojem prilikom se sastao sa predstavnicima mesne zajednice, kao i sportskim radnicima fudbalskog kluba Lauš. Gospodin Mijajlović je u više navrata pomagao razvoj fudbalskog kluba iz svog rodnog mesta, koji se trenutno takmiči u Zlatiborskoj okružnoj ligi. O značaju saradnje sa mesnom zajednicom i fudbalskim klubom saznali smo od odbornika Aca Jankovića. Koliko znači za ekipu Lauša ta pomoć koju on već godinama vama pruža? Pa slušajte, sam dolazak predsjednika fudbalskog kluba Zvezde jesu od naš, što kaže, građanin, znači za nas dosta. Upriličili smo danas veliku svečanost, primio opštinsku nagradu kao zaslužan građanin. Hvala njemu, hvala opštini Požega koja je to podržala, hvala doktoru Milanu Božiću koji je prepoznao u njemu velikog čovjeka, velikog humanistu. I šta da kažem, znači saradnja će se nastaviti, radit ćemo tu neke stacionice u koje će učestvovati i danas nagrađeni Toza. Nije on jedini u Lopašu koji bi trebao da primi nagradu, tu će iduće godine i ostali. Imamo tu generala Radojka Stefanovića, imamo doktora nauka Draga Golubovića, imamo prvog matematičara Jugoslavije Anđelka Markovića, imamo pokojnog Murata Jankovića, dragog Murata Jankovića, velikog humanistu, velikog čovjeka. Trudit ćemo se da nastavimo tradiciju, da selo živi, da pomenemo ljude koji su nam valjali i koji će nam valjati. Evo, danas je ispred fudbalskog kluba će nam se obratiti Miloš Pavlović, to je danas njihova svečanost. Mi ispred opštine Požega kao odbornik se zahvaljujemo dr. Milanu Božiću na podršci, na svim aktivnostima što radi u selu i nadamo se da ćemo tako i nastaviti u budući. Fudbalski klub iz ovog mesta je izuzetno zahvalan na pomoći i podršci kojim je pružio gospodin Mijajlović, koji je ujedno i predsjednik našeg najtrofejnijeg fudbalskog kluba Crvena zvezda. Velika pomoć, znači, pomaže naš čovjek i preprošle godine kupio mreže i tako mi smo sad malo zvali da dođemo na pristojnoj utakmici ovdje našoj, da malo porazgovaramo sa njim, da se vidi sa igračima i tako. Za vašu seosku mjesnu zajednicu, šta znači fudbalski klub Lauš? Pa znači dosta. Znači dosta. Da nam ne idu sela, da nam ne idu djeca iz sela da igraju po strane, da igraju tu kod nas u mjestu i tako. I kako sada u ovoj ligi, to je pa, regionalna? Borimo se, jeste, Zlatiborska okružna liga, borimo se, malo tu financije i tako. Malo, uspevate li da obezbedite? Uspevamo pomalo, tu od par ljudi koji nam pomažu i tako. Gospodin Svetozar Toza Mijajlović važi za uglednog dugogodišnjeg društveno-političkog radnika. Po struci inženjer organizacionih nauka, gospodin Mijajlović ima izuzetno uspješnu biografiju u svom radnom veku. Ove godine ste dobili jedno laskavo priznanje povelju grada Požege, odnosno opštinsku povelju. Inače, vi ste izuzetan sportski radnik, nekadašnji čak i ministar u sporta u vladi Srbije. I šta vas to, da kažem, vuče da se svom rodnom kraju odružite na tako lep način kao što se odružujete? Čovjek rođenjem u nekom kraju dobija pečat toga kraja. Gdje god da krene, život ga ili vraća, onda tamo odakle je počeo. Ja sam odavno otišao iz Lopaša.
Paša, odnosno iz opštine Požega, ali svoje detinjstvo i ono što sam ovdje doživao ne mogu nikad zaboraviti. Ovo je samo jedan mali gest pažnje i ništa više od toga. Dugogodišnji ste predsjednik sportskog društva Crvena zvezda. Fudbalskog kluba Crvena zvezda. Pa pod vašim patronstvom Zvezda je postala i šampion Evrope i svijeta. Recite, da li ima šansi da Zvezda vrati, da se vrati na onaj put stare slave? Pa, mislim da je ova prošla sezona pokazala da može da igra značajnu ulogu u najelitnijem evropskom takmičenju. Međutim, treba mnogo, mnogo rada, drugačije format takmičenja u odnosu na ono vreme kada je Zvezda bila prvak, ali želja je svih da Zvezda ponovo bude u društvu te elite. Da li će to ostvariti, teško je sada pretpostaviti, ali uveravam da napor koji se u fudbalskom klubu čini ide u tom pravcu. Koliko ćemo stići, vreme će prilaziti. Mi imamo ove godine respektabilan tim, dobro stručno rukovodstvo tima i očekujemo da će se najpre osvojiti naše prvenstvo, eventualni kup, a da ćemo pokušati da u kvalifikacijama za Ligu šampiona izborimo ponovo mesto, jer to i u finansijskom smislu znači izuzetno mnogo sa stanovišta dalje perspektive kluba. Gospodin Mijajlović je u svojoj radnoj karijeri između ostalog bio predsjednik Omladine Srbije, predsjednik Sofke Srbije i Sofke Beograda, predsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda u više navrata i ministar sporta u vladi Srbije. Dobitnik je više nagrada i ordena za svoj dugogodišnji društveni rad, ali uvek imao poseban osjećaj za svoj rodni kraj i njegove sportske aktivnosti, pa je tako i ovoga puta na stadionu Lauša u Lopašu dobro došla najnovija fotografija fudbalera Lauša sa svojim Tozom Mijajlovićem. Šahovski brzopotezni turnir koji je u čas dana opštine Požega organizovao po treći put Šah klub Požega privukao je veliku pažnju mnogobrojnih šahistima iz cele Srbije. O rezultatima ovog turnira izvestio nas je direktor turnira i trener u Šah klubu Požega FIDE majstor Duško Dolović. Tokom vikenda povodom proslave dana opštine Požega održan je jako lep turnir, brzopotezni turnir u šahu. Pa nam recite malo oko organizacije samog tog turnira. U čast 7. aprila proslave dana opštine Požega završen je treći po redu otvoreni vikend turnir. Dodatni značaj jeste što je predsjednik bratske opštine Šentjur, gospodin Marko Dijaci, proglasio da je turnir otvoren i simbolično povukao prvi potez. Posle 9 odigranih kola pobedio je internacionalni majstor Miodrag Perunović iz Požege sa 7,5 osvojenih poena. Posebno treba da se istakne kada je Perunović u pitanju da je na nedavnoj izbornoj skupštini Šahovskog saveza Srbije za selektora muške reprezentacije pobedio poznatog srpskog velemajstora Branka Damljanovića rezultatom 6:5. To je prvi selektor neke reprezentacije u bogatoj istoriji požeškog šaha, što je za ponos i čast ne samo šahovskom klubu. Na drugom mjestu je internacionalni majstor Dejan Pavlović iz Požege sa 7 osvojenih poena. Od 3. do 9. mjesta plasirali se internacionalni majstor Boroljub Zlatanović Kragujevac, internacionalni majstor Zoran Arsović Beograd, internacionalni majstor Zoran Novoselski Kragujevac, FIDE majstor Zoran Marinković Požega, majstorski kandidat Mihajlo Đokić Požega, internacionalni majstor Dragan Kojović Čačak
i FIDE majstor Ivan Živković iz Požege, svi sa po 6,5 osvojenih poena. Na 10. mjestu je internacionalni majstor Ivan Sredojević Ljig sa 6 poena. Ovoj desetorici igrača pripale su vredne novčane nagrade. Pored njih nagrađeni su specijalnim nagradama najbolje plasirana žena Svetlana Petrović iz Užica, najbolji mladi igrač do 20 godina Matija Nikolić, najbolji veteran Petar Matović Čačak i najbolje plasirani požeški igrač koji nije ušao u prvih 10, a to je Ivan Radivojević. Lokalna samouprava je podržala ovaj brzopotezni turnir i obezbedila jako lepu sumu za nagrade. Da li su sami takmičari zadovoljni sa ovom nagradom i da li će nagrada biti i u narednom periodu? Kada je organizacija turnira u pitanju, ona je bila tako reći besprekorna, najviše zahvaljujući lokalnoj samoupravi na čelu sa predsjednikom opštine Požega Milanom Božićem, poljoprivrednoj školi Ljubo Micić i njenom direktoru Koju Boškoviću. Svakako da je želja nas u šahovskom klubu da se ovaj turnir nastavi u buduće i da postane tradicionalan. Mi verujemo da će tako i biti, a što se tiče samih učesnika, oni su i više nego zadovoljni, svi su jedinstveni u želji i sa porukom vidimo se i sljedeće godine u Požegi 2020. na turniru da se družimo i da igramo šah. Kao trener šahovskog kluba Požega, koliko ste zadovoljni igrom vaših igrača? Pa izuzetno, ne samo ja, nego i predsjednik šahovskog kluba Milan Marinković, članovi uprave, smo, da kažem, prezadovoljni. Recimo, poređanja radi, na prošlogodišnjem turniru imali smo dvojicu igrača u prvih 10, a sada, ako ste zapazili, imali smo osim pobjednika i još 4 šahista u prvih 10. Istina, treba reći da je turnir nešto slabijeg igračkog sastava. Sada je bilo 11 internacionalnih majstora i 11 FIDE majstora, a nijedan velemajstor, za razliku od prošlogodišnjeg turnira kada je bilo 4 velemajstora. Međutim, razlog je više nego opravdan. Upravo 6. aprila počeo je državni šampionat Srbije za seniore u šahu, tako da su svi najbolji srpski velemajstori ipak logično odlučili se da igraju na tom državnom šampionatu, jer taj državni šampionat je izborni za reprezentaciju Srbije za evropsko, svjetsko prvenstvo i olimpijske igre. Lokalna samouprava, poljoprivredna škola i šah klub Požega su se potrudili da ovaj turnir protekne besprekorno u fer i prijateljskoj atmosferi. Očigledno je da su svi učesnici ovog turnira bili izuzetno zadovoljni, pa su mnogi šahisti otišli sa obaveznim pozdravom. Vidimo se sljedeće godine. Proteklog vikenda u slaboj fudbalskoj predstavi Sloga je nekako uspjela da savlada uporne goste iz Zubinog Potoka, ali krajnji utisak je da 300 gledalaca nije vidjelo sadržaj koji je mogao da ih fascinira. Bez pretjeranih uzbuđenja, prilika i svega onoga što ovu igru čini zanimljivom, Slogi su pripala sva 3 boda, a jedini strelac je bio Mihajlović. Sloga je tokom prvog poluvremena imala inicijativu, više se igralo pred golom gostiju, a i ono malo prilika što su imali nisu iskoristili. Drugo poluvreme nije moglo bolje da počne za domaće. Nikolić je oduzeo loptu na svojoj polovini, prosledio je do Stojakovića, a on do Obrenovića. Igrač Sloge je prevario svog pratioca pa proigrao Mihajlovića, koji se prvo nećkao hoće li onda šutira ili neće, da bi se na kraju na njegovu i na sreću svojih saigrača ipak odlučio na udarac. Lopta od stative odlazi za leđa nemoćnog Đorđevića za veliko slavlje domaćih igrača. Samo 3 minuta kasnije isti igrač je mogao da poveća prednost svoje ekipe, ali je u dobroj prilici brzopleto reagovao i promašio ceo gol. Nakon toga igrači Sloge prepuštaju igru gostima i činilo se da su se fudbaleri Sloge uplašili vođstva, ali ekipa iz Zubinog Potoka nije imala ni snage ni znanja da dođe do povoljnijeg rezultata. Na kraju je ostalo 1:0 i Sloga se vraća u igru za prvo mesto.
Sloga je tokom prvog poluvremena imala inicijativu, više se igralo pred golom gostiju, a i ono malo prilika što su imali nisu iskoristili. Sudija Nikitović je pokazao 4 žuta kartona, po 2 na obe strane i može se reći da je dobro sudio. Nije mu ni bilo teško jer su se oba rivala ponašala korektno i nije bilo previše posla za sudijsku trojku. Slogu u narednom kolu čeka gostovanje u Priboju, gdje će ih dočekati domaći FAP. Ovog vikenda na terenima Zlatiborske okružne lige igrane su utakmice 20. kola. Višesava je na gostovanju u Pilatovićima razbila Lazaricu iz Prilipca, primoravši ih da 7 puta vade loptu iz svoje mreže, dok je vodeća trojka upisala nove trijumfe. Rezultati su sljedeći. Prvi Partizan Crnokosa 0-4, Lauš Jedinstvo 1-2, Savinac Perućac 1-5, Lazarica Višesava 0-7, Ariljska Rampa Jasen 0-1, Omladinac Polet 1-0, Čajetina Ježevica 5-0. Slobodna je bila Sečica. Nakon 20 odigranih kola Jasen iz Brodarave je kolovođa sa 55 bodova, dok slede Crnokosa iz Kosjerića i Čajetina sa 48, odnosno 42 boda. Kao i vrh tabele i začelje je ostalo nepromenjeno. Lauš je 13. sa 11 bodova. Ježevica ima bod manje na 12. mestu, dok tabelu zatvara Sečica sa samo 7 bodova.